Revanš polufinala play-offa odigrani u sredu u Kraljevu. Očigledno da su poslednje slabe partije malenih te ubedljiv poraz u prvom meču polufinala ostavile traga. Na tribinama kutije Šibica samo 300 gledalaca, skoro pa kamerna atmosfera, netipična za utakmice malenih unazad par sezona. Kraljevo je ponovilo slabu partiju prvih 10 minuta, skoro da ništa nisu mogle da pogode košarkašice domaćeg tima. Nije se ni mega proslavila, ali su Popović, Vučković i društvo imale sve vreme vođstvo. Stečenu razliku u prvoj četvrtini gošće su znalački čuvale u nastavku, do odlaska na veliki odmor i uvećale 28-38. Kraljevo je teško dolazilo do pozicije za poene, uglavnom sa linije penala, pa ne treba da čudi što vođstvo Mege nijednog trenutka nije bilo ugroženo. Podatak da su košarkašice Kraljeva šutirale u prvom poluvremenu za 3 poena 10-1 najbolje odslikava kako su igrali u ovom meču. Drugo poluvreme i sasvim drugačija slika na terenu. Agresivna odbrana je donela da se prednost Beograđanki polako topi. Imala je Mega u trećoj deonici 14 poena prednosti, ali srce devojaka sa Ivre bilo veće. Odbile su da se predaju, Gobeljić je sa 3 trojke pokrenula tim, nastavile su Mehović i Nestorov, Brajković i Emanuel dodale još neki poen i sredinom poslednje četvrtine Kraljevo je prvi put na utakmici izjednačilo 62-62. Malene su u drugom poluvremenu pogodile 7 trojke, što je uz odbranu donelo preokret. Tada je u stvari počela prava utakmica i prava borba. Uspjele su domaće da odbiju nalet gošći, da spreče lake poene i trojke. Na drugoj strani Nestorov je pogodila možda i presudni koš, nešto kasnije jedno od dva bacanja, za konačnih 72-68 i veliko slavlje u kutiji Šibica, legendarnoj dvorani, koja pamti mnogo ovakvih trenutaka. Najefikasnije u domaćem timu bile su Dragana Gobeljić sa 19, Ivana Brajković sa 16 poena i 8 skokova. Kod Mege su odskočile Popović sa 17 i Olić sa 14 poena. Kraljevo je vratilo seriju u Beograd, pokazalo da i bez trenera ovaj tim može da igra. I dalje su malene outsideri, ali više niko ne sme potpuno da otpiše ekipu iz grada na Ibru. Majstorica se igra za vikend u glavnom gradu.